iftirak je nešto što je Allah Đelešanuhu ve Đelle Đelaluhu strogo zabranio. Iftirak jeste kada se, kada se raziđemo u stavu, a onda poslije tog razileženja mi se pocijepamo na skupine, na stranke, na sekte, na frakcije i tako dalje i tako dalje. To je strogo zabranjeno. Dakle, iftirak jeste strogo zabranjeno. Nikada u nijednoj situaciji se ne smije dogoditi. Dakle, imate one stvari koje su ili one odrednice koje su kod nas toliko svete da se nikada ne smije oskrnaviti. To isto recimo kao kod nas u svakodnevnom životu imamo neke stvari koje, kojima ne smijemo prići, toliko su opasne po život. Recimo jako visok napon kod električne energije. To se ne smije dirati. To se ne smije, ili postoje razne zaštite da se do toga dođe. I ovdje, pitanje iftiraka, to jeste cijepanja islamskog tijela, je strogo zabranjeno. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Iftarakat al-yahud ala bid'a wa 70 firqatan, wa iftarakat an-nasara ala bid'a wa 70 firqatan, wa sataftariqu ummati ila 73 firqatan. Qul laha fi an-nar illa wahida wa qalu ma hiya ya rasul Allah? Qal allati satakun ma ana alayhi al-an wa ashabi." Jevreji se razišli na 70 i nekoliko sekti. U jednoj predaji stoji na 71. Kršćani na 72. Moji će se umet razići na 73. Razići. Dakle, koriste termin iftirak na 73 sekte. I pazite sada. Sve će biti u džahenemu. Sve će biti u džahenemu. Do jedne. To jest ona na kojoj sam ja danas i moji ashabi. Dakle, uvijek kad ima iftiraka u umetu, za kaznu ima džahenem. Uvijek kad ima iftiraka. Jer je Muhammed alejhi selam obećao dvorac u dženetu onome ko zagovara istinu, a vidi da ta istina vodi, da će se razići sa njegovim bratom, da će se posvađati, da se neće salamiti, odustane od toga. Pa kaže sallallahu alejhi ve sellem: "Ene za'imun bi baytin fi rabadil dženneti limen taraka al-mira'a wa in kana muhikkan." Ja garantujem dvorac u kutu dženeta onome ko ostavi raspravu i kada je na haku, i kada je na istini, i kada govori istinu, i kada je na njegovoj strani činjenica koja se ne može pobiti. Dakle, onaj koji zagovara istinu, a vidi da će se tom raspravom doći do razilaženja i odustane od toga, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, sadikul mazduk, živi Kur'an koji hoda zemljom, garantuje mu dženet. Garantuje mu dženet. Dakle, dragi moj brate, nema te situacije, nema te okolnosti, nema tog opravdanja da se islamsko tijelo smije pocijepati. Ihtilaf je poželjan i to je razilaženje u stavu. A iftirak je razilaženje da se pocijepamo kao jedno tijelo i to je strogo zabranjeno. Prema tome, oni koji su razumjeli vjeru na način na koji je ona objavljena, nikada ovo sebe neće dozvoliti i poslanik je molio za njemu drage osobe da ih Allah Đelešanuhu urazumi, odnosno im podari ispravno razumijevanje vjere, pa kaže za Ibn Abasa: "Allahumme faqihu fid din wa alimhu ta'vil." O Allahu moj, učini ga da razumije vjeru, dakle prije svega da razumije vjeru, pa tek onda poduči ga tumačenju. I doista najveća sreća, najveća blagodat, najveći uspjeh jeste na ispravan način razumjeti